Udruženje vojnih penzionera Srbije osnovano je pre 26 godina, između ostalog sa ciljem da poboljša položaj vojnih penzionera. Gradski odbor u Pirotu osnovan je godinu dana kasnije. Danas je ovaj odbor u prisustvu svojih članova i zvanica obeležio 25 godina postojanja i rada. Prema rečima predsednika Udruženja vojnih penzionera Srbije Ljube Draganjca, general potpukovnika u penziji, položaj ove grupe penzionera nije zadovoljavajući. Prvo je došlo do promene načina usklađivanja penzija, da se više penzije ne usklađi sa kretanjem plata. Onda je 2012. godine penzijsko i invalidsko osiguranje prešlo u nadležnost fonda PIO i mi smo ostali ovako da taj sistem sa narušenim sistemom koji je uspešno funkcionisao 40 godina, imao značajne rezultate, mnoge probleme rešavao, ostali smo u takvim rešenjima, ostali smo bez prava na finansiranje stambene izgradnje, bez prava na finansiranje socijalne humanitarne pomoći i došli smo u situaciju da se penzije ne usklađuju ono kako treba, pa smo za ljude istog čina, istog položaja imali razlike u penzijima i po 30%. Gradski odbor vojnih penzionera podržava inicijative Republičkog udruženja. Ova organizacija u Pirotskom okrugu ima više od 200 članova. Radi se o tome da mi u svakom slučaju smo malo oštećeni otprilike sa 25% penzije dolaskom od 2012. u period u fond PIO, za razliku da smo bili u fondu SOVO. I još bi napomenio jednu bitnu stvar, to je da mi imamo 224 penzionera starosna, a 49 porodičnih. Jer šta se dešava? Svi naši penzioneri koji su umrli, njihove porodice, odnosno supruge, imaju pravo da postanu članovi i oni su banda, dolaze na sastanke i na sve ceremonije koje mi imamo, kao i ovu proslavu danas. Udruženje pruža pomoć vojnim penzionerima u ostvarivanju osnovnih prava iz oblasti penzijskog, invalidskog i zdravstvenog osiguranja i socijalne zaštite i inicira rešavanje problema i donošenje propisa za poboljšanje statusnog i materijalnog položaja vojnih penzionera.